Želeći da izađe u susret kulturnim i socijalnim potrebama tinejdžera, biblioteka je realizovala niz dešavanja, rukovodeći se rezultatima anketnog pitanja koje programe za mlade biste voljeli da biblioteka organizuje. Poštujući stavove srednjoškolaca i uzimajući u obzir činjenicu da im u Čačku najviše nedostaju projekcije filmova, radionice i tribine koje bi se bavile problemima mladih, biblioteka je organizovala više takvih događaja. U Čačku trenutno ne postoji bioskop, a za prikazivanje filmova povremeno se koristi velika sala Doma kulture. Učenici gimnazije su 2 puta organizovali potpisivanje peticije da Čačak dobije bioskop. Ovo ukazuje na potrebu mladih za takvim mestom za izlazak, ali i želju da uživaju u velikom platnu i dobrom zvuku, a ne da filmove skidaju sa interneta. Budući da se biblioteka razvija u skladu sa potrebama svojih korisnika, prepoznata su njihova interesovanja i želje. I pored nedostatka prostora i nedovoljnog broja zaposlenih, biblioteka je uspela da realizuje 2-mesečni ciklus filmova pod nazivom Tokovi sećanja. Ciklus je obuhvatio 9 filmova potvrđenog umetničkog kvaliteta, a selekcija je obavljena u saradnji sa gimnazijskim profesorom Slobodanom Nikolićem. Čačanska biblioteka je osim ovog ciklusa filmova učenicima više škola prikazala dokumentarno animirani film Sava Sajka o velikom naučniku Mihajlu Pupinu pod nazivom Mihajlo i dvorski Pupin – put ka svetlosti, za koji je biblioteka dobila pravo distribucije. Filmsko veče već uspešne i nagrađivane rediteljke Đurđije Radivojević i 2 radionice za učenike organizovala je Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u okviru programa Letnjih dana kulture i stalne brige o promociji mladih zavičajnih stvaralaca. Radionice su veoma važan i noviji oblik kreativnog bibliotečkog rada. Bibliotekari sa svojim stručnim saradnicima i srednjoškolskim profesorima osmišljavaju programe radionica i to na jedan atraktivan, a opet suptilan način. Radioničarskim radom aktuelne i korisne teme približavaju se mladima. One ih dovode u biblioteku i socijalno opismenjuju. Jedna od tema za koju su mladi Čačani pokazali interesovanje jeste nenasilje među srednjoškolcima. Biblioteka je organizovala 2 radionice na ovu temu. Zajedno protiv nasilja i digitalni mediji i mladi. Cilj ovakvog rada sa mladima jeste prepoznavanje oblika i nivoa, kao i načina reagovanja na nasilje i razvijanje svesti mladih o bezbednom korišćenju elektronskih vidova komunikacije. Teme o kojima se diskutovalo bile su nasilje, šta je to, pravila da bi nas udavila, šta je to digitalno nasilje, društvene mreže i bezbednost, participacija mladih u prevenciji digitalnog nasilja. Voditelj programa bila je Rada Karanac, savjetnik za razvojno planiranje u Ministarstvu prosvete i tehnološkog razvoja i jedna od najiskusnijih mentorki programa Škola bez nasilja. Živom rečju, interaktivnom komunikacijom i neposrednim kontaktom sa psiholozima, sociolozima, inspektorima zaduženim za maloletničku delikvenciju i bibliotekarima, mladi polaznici ovih radionica su postali edukatori u svojim sredinama i školama. Radionice su ponovljene i u nekoliko čačanskih srednjih škola upravo na inicijativu ovih tinejdžera. U okviru Disovog proleća za mlade, a kao plod saradnje Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis i srednjoškolske profesorke Ane Ranđić, održan je javni čas na temu Vampiri u srpskoj realističkoj književnosti i među nama. U svim vremenima, pa i danas, motiv vampira je vrlo prisutan u književnosti i umetnosti uopšte. Uzevši u obzir činjenicu da je među tinejdžerskom populacijom izuzetno popularno štivo o vampirima, na javnom času je prezentovano koliko su vampiri deo civilizacijskog nasleđa, a koliko deo pop kulture. Mladi su provedeni kroz stare vavilonske, grčke i slovenske mitove iz kojih je i proisteklo verovanje u vampire kao demonska bića u poluljudskom obliku.
Na pitanje šta će nam sloboda, sloboda ili hleb i sve blagodeti carstva zemaljskog, odgovarali su srednjoškolci i gimnazijski profesor Slobodan Nikolić, uzevši za temu legendu o velikom inkvizitoru, to jest viđenje svetske istorije očima ruskog književnika i mislioca Dostojevskog. Ova tema darovanja slobode mladima je u svim vremenima posebno interesantna i intrigantna. Uživajući u poznatom tekstu, publika je osjetila dah svevremenosti i aktuelnost ovog teksta. U organizaciji Čačanske biblioteke održana je diskusija o pesništvu pod nazivom Digitalni urođenici srpske poezije, a bila je namenjena srednjoškolcima i mladima ljubiteljima poezije. Predavač je bio pesnik, esejista i profesor srpske književnosti u 2 požeške srednje škole, Petar Matović. On je publici predstavio pojam digitalnih urođenika koji pišu poeziju via tastatura i pokušao da odredi poetiku novog pesništva koja je pod uticajem novih tehnologija. Poezija mladih autora je ispunjena ironijom, humorom, provokacijom, a njihovi stihovi oslanjeni na tekovine neoavangardnih pokreta. Javni časovi i prezentacije u organizaciji Čačanske biblioteke nisu novina u radu sa tinejdžerima, ali su uvek osveženje u nastavi i primer dobre saradnje škole i biblioteke. Uzevši za moto misao Mihajla Bulgakova da rukopisi ne gore, srednjoškolci su u saradnji sa svojom profesorkom Anom Ranđić i čačanskim bibliotekarima organizovali muzičko-poetsko veče i ispisali ga svojim mislima, željama, pesmom i muzikom. Pokazalo se da su mladi, ukoliko ih zainteresuje tema i ukoliko im se da sloboda u izrazu, vrlo inventivni, ali i odgovorni. Učenici su imali zadatak da sami organizuju književno veče, naravno uz svesrdnu podršku i pomoć odraslih, da budu voditelji programa, učesnici, tehnička podrška, da sami urade marketing i pozovu svoje prijatelje. Rezultat je bio sjajan. U prepunoj sali Doma učenika u Čačku sa preko 30 učenika na sceni i preko 150 u publici održano je veče za pamćenje. Čačanska biblioteka je u Kulturnom centru Beograda predstavila publici novu mladu generaciju pesnika koja je sa prvom knjigom, objavljenoj u ediciji Tokovi, na velika vrata ušla na književnu scenu. U programu su učestvovali Bojan Vasić, Gordana Smuđa, Mirko Jovanović i Jana Aleksić. Pesničke nagrade i njihov doprinos u kanonizaciji mladih pesnika je od velikog značaja, a među njima se posebno izdvaja nagrada Mladi Dis, koju Čačanska biblioteka skoro već 4 decenije dodeljuje u okviru Disovih svečanosti i to neafirmisanom mladom stvaraocu za rukopis za prvu pesničku zbirku. Veče mladih čačanskih talenata pod sloganom Ja volim ovaj grad, održano u svečanoj sali muzičke škole, jedinstven je događaj na kome je publici predstavljena jedna mlada generacija muzičara, pesnika i glumaca koji su postigli značajne uspehe na svojim počecima, ali čije vreme tek dolazi. Svoju prvu knjigu pod naslovom Tamne intimnosti predstavila je Čačanka Milica Milosavljević. U programu su učestvovali maturanti gimnazije koji su osvojili prva 2 mesta na nedavnom beogradskom takmičenju u besedništvu, učenici i mladi profesori muzičke škole dr. Vojislava Vučković iz Čačka. Tinejdžeri su vrlo osjetljiva grupa korisnika i njihove potrebe, sposobnosti i nivo zrelosti veoma variraju. Iako nedovoljno posećuju biblioteku, može se zaključiti da imaju želju da promene stvari. U poređenju sa 2013. godinom, u 2014. je čitalačka porodica uvećana za 566 članova, mahom mladih, kao i poseta bibliotečkom sajtu i Facebook stranici.
Mladi korisnici uzrasta od 13 do 19 godina se zbog toga moraju tretirati s poštovanjem, prihvatanjem i željom da se uvaže njihovi izbori, čak i ako se to razlikuje od ustaljenih bibliotečkih usluga. Konkursi za literarni rad i digitalnu fotografiju u okviru DIS-ovog proleća za mlade, na koje svake godine stigne preko 100 radova u svakoj kategoriji, besplatne članarine odlikašima i popusti na kolektivni upis već su odavno praksa u Čačanskoj biblioteci. Ali šta biblioteka još može da učini, to jest koji su predlozi budućih koraka? Pre svega, zabavni, ali i kulturno-edukativni sadržaji imaju prioritet. U tom smislu i u narednom periodu će se nastaviti kulturni programi njima namenjeni, filmske projekcije, edukativne radionice i tribine osmišljene i realizovane u saradnji sa školama, Centrom za socijalni rad, Kancelarijom za mlade, nevladinim sektorom i svima zainteresovanima za lepšu budućnost mladih. Biblioteka će i dalje promovisati knjigu i čitanje i podržavati sve inicijative tinejdžera. U planu je formiranje online infocentra i volonterske grupe koja bi obaveštavala tinejdžere o programima koji su njima namenjeni, kao i otvaranje konkursa za programe za mlade koje bi biblioteka sufinansirala. Da bi se biblioteka prilagodila multimedijalnim i informacionim potrebama adolescenata, morat će da se sačeka preseljenje biblioteke u novu, adaptiranu i rekonstruisanu zgradu u kojoj će sasvim sigurno i tinejdžeri naći svoj kutak. I ne samo to. Ovo bi sigurno bio put za masovnije vraćanje tinejdžera biblioteci, ali i biblioteke tinejdžerima.